Evropska unija dodijelila je Crnoj Gori 35 miliona eura za zaštitu životne sredine posredstvom instrumenta za predpristupnu pomoć. Obezbijeđeno je 35 vozila za prikupljanje otpada u crnogorskim opštinama, kao i 2363 kontejnera za otpad. Više od 40 km kanalizacionih cijevi je zamijenjeno i izgrađeno za postrojenja za prečišćavanje voda. Organizovana je obuka za preko 150 državnih službenika na centralnom i lokalnom nivou, kako bi im se omogućilo da pripremaju bolje infrastrukturne projekte i da unaprijede kapacitete za sprovođenje zakona u oblasti životne sredine u Crnoj Gori.